Kako je kula? Juče su stali iste poruke i da Srbija skriva, štiti 302 presuđena i optužena ratna zločinca. Ti svi ljudi koji su 92. izvršili agresiju, genocid, silovanje i napade na našu državu, imaju isti plan i program. Zamolću vas, ako vi ne možete i nemate snage, visoki predstavnik, Evropska unija, međunarodna zajednica, da otvoreno spriječite ovo divljanje i napade na podjelu BiH, da građani Bosne i Hercegovine moraju nešto preduzeti. Ovi jedini od demokrate,